Godina je na izmaku i evo mi ovim sa ova dva konkursa završavamo konkursnu godinu, ako mogu tako da kažem. I ovo su posljednja dva konkursa u ovoj godini koja raspisujemo, a oba su usmerena ka pomoći lokalnim samoupravama. Karakteristika prvog konkursa o kojem govorim iz oblasti telekomunikacija jeste, i ja to moram da naglasim i da se zahvalim i Ratelu, koji nam je putem transfernih sredstava omogućio skoro 7 miliona dinara da pomognemo lokalnim samoupravama u delu koji se odnosi na uvođenje besplatnog interneta za građane, naravno i za turiste koji dolaze u te lokalne samouprave.